Jokić preko Davisa. Kakva pogoda! Jokić za tri. Treća trojka. 106-92. Tri od tri su trojke Jokića. 31 poen, 19 skokova, 12 asistencija sa 80% šuta iz igre. Nikola Jokić, nestvarne njegove cifre, a Denver sa plus 14 ide još na... Još jednom, da. Kakav luk lopte, treba prebaciti Davisa u ovoj situaciji.